Iz sudnice problemi porodica koje su tužile klinički centar zbog nesavjesnog liječenja pojedinih ljekara preselili su se u policiju. Milivoja Vukovića, oca pokojne Nađe Vuković, koja je preminula nakon porođaja, iznenadila je krivična prijava doktora Gorana Lazarevića s kojim se Vuković, kako kaže, slučajno sreo u bolnici i razmijenio par riječi o nalazima o smrti svoje ćerke. On je prošao, ja mislim, 2 ili 3 puta pored mene. Nisam reagovao. Taj put kad naišao, nisam mogao da se suzdrži, to je čisto provociranje, ne mogao da me zaobiđe. Ipak on odgovara za moje dijete. Jer on je za smrt mog djeteta odgovoran, on je 3 kardiologa. Verzija doktora Lazarevića je potpuno drugačija. Doktor kaže da je Milivoju rekao da sve probleme riješi preko nadležnih institucija. Ministarstvo unutrašnjih poslova predao sam ne da bi zaoštravao odnos između mene i Vukovića, nego da bi pokušao da se sva naša mimoilaženja riješe preko institucija sistema, na regularan način. Smatram da niko ne može da me naziva ubicom, a da to nije prethodno dokazao. Smatram da sam u ovom slučaju preduzeo sve medicinske radnje koje su po pravilima struke i nauke i da nisam doprinio smrti njegove ćerke. Predstavnici 5 porodica koji su tužili klinički centar zbog ljekarskih grešaka smatraju da iza svega stoji uprava te institucije. Da je to nešto strašno bilo, pa mi prekiče. Ja sam još pola sata bio tu, čeka da djete to zamijene gips, što nije zvao policiju, što nije zvao obezbeđenje bolnice. Ako je to nešto bilo toliko dramatično. Stiče se utisak da to nije samo njegov potez, da iza toga stoji menadžment kliničkog centra Crne Gore, tako inače doživljavamo svih 5 porodica, i da je to neka vrsta pritiska na sve nas zajedno. Naravno, mislim da im je to zalud u čitavoj priči, rekao sam i ranije i sad ponovo ponavljam, mi ćemo ići definitivno do kraja dok pravda ne bude konačno izašla na videlo. Ipak doktor Lazarević odbacuje te tvrdnje. Prijavu sam predao dan nakon dešavanja, jer sam tog dana bio dežurni i nisam mogao da izađem s posla do sutra ujutru. Sve te priče u smislu toga da menadžment kliničkog centra želi da izvrši pritisak na ove porodice nije tačan. Ovo je lična stvar zbog koje sam prozivan zadnjih godinu dana. Smatram da sam bez razloga. Na optužbe predstavnika 5 porodice da je sukob sa Lazarevićem pokušaj pritiska na njih da odustanu od optužbe protiv kliničkog centra, ta institucija nije nam zvanično odgovorila.